Dan u Bosni i Hercegovini u znaku je stranačkih sabora, odnosno kongresa. Kada je riječ o izboru predsjednika, iznenađenja nije bilo. Milorad Dodik tako je ponovo izabran za predsjednika SNSD-a. Na saboru se ipak pojavio Igor Radojičić. Novinarima nije dopušteno da prate zasjedanje. Ono što će sigurno izazvati kontroverze i brojne reakcije je usvojena deklaracija o slobodnoj i samostalnoj Republici Srpskoj. Kratko, kako je pojasnio Dodik, ukoliko se do 2017. Republici Srpskoj ne vrate njene ovlasti, 2018. raspisat će referendum. Da bi Bosna i Hercegovina bila evropska, prvo mora biti dejtonska i nema evropske bez dejtonske Bosne i Hercegovine, poruka je sa sabora SNSD-a. S tim u vezi, donesena je deklaracija o slobodnoj i samostalnoj Republici Srpskoj. Želimo da gradimo svoj status u okviru Bosne i Hercegovine, ali očigledno da se ignorisao naš dejtonski status. I u tom pogledu smo jasno rekli da ukoliko do 17. godine ne bude vidljivih i osjetljivih, odnosno osjetnih, elemenata stabilizacije Republike Srpske u skladu sa Ustavom, a to znači da se mnoge otete nadležnosti moraju vratiti, da će u 18. godini Republika Srpska provesti referendum o svom statusu i utvrditi svoj status. Predlog će biti samostalna država. Devet je nadležnosti Bosne i Hercegovine u skladu s Dejtonskim sporazumom, nastavio je Dodik, i te nadležnosti nisu sporne. Ostale, nametnute od visokih predstavnika, nisu nadležnosti Bosne i Hercegovine. Visoko-sudski tužilački savjet nema nigdje Ustav Bosne i Hercegovine. Sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine nigdje nema u nadležnosti Bosne i Hercegovine. Nije drugi nema u nadležnosti Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ovlaštenja koje on sam se pribavi. Prekršen je Ustav u pogledu toga da se nakon 5-6 godina ukinu prisustvo stranaca Ustavnom sudu. Oni danas, nakon 20 godina, sjede u Ustavnom sudu. I nije drugi stvari koje su nisu predviđene Ustavom. Napomenuo je da referendum koji ne predviđa Ustav Bosne i Hercegovine predviđa Ustav Republike Srpske. Mi ne provodimo referendum na nivou Bosne i Hercegovine, nego provodimo Republike Srpske. Zakon koji smo usvojili predviđa način na koji to možemo doraditi. Narodna skupština donosi odluku o obaveznom ili neobaveznom referendumu. U ovog slučaja to će biti obavezan referendum. Za sada se radi samo o stranačkom dokumentu, pojasnio je Dodik. Proces stabilizacije Republike Srpske ocijenit će SNSD na konvenciji 2017. godine. Osvrnuo se Dodik i na činjenicu da nije imao protukandidata za čelo stranke. Mislim da je proveden demokratski proces. Svi opštinski odbori, svi pojedinci, članovi SNSD-a imali su pravo i mogućnost da predlože, i to je dato. Iz svih opštinskih odbora jedini kandidat koji je predložen bio sam ja. Ja na to nisam mogao da utičem. I mislim da je to dokaz opredeljenja i podrške koje ovdje imamo. Izmjene statuta donijele su uspostavljanje predsjedništva SNSD-a koje će imati 35 članova. Na svim nivoima organizacije ukinut je izvršni odbor. Nakon dugo vremena jednom skupu SNSD-a prisustvovao je i Igor Radojičić, koji je preko društvenih mreža često kritizirao rad i odluke ove stranke. Medijima se nije obraćao, kaže nema ni namjeru, a izabran je u glavni odbor SNSD-a. Rad sabora nije bio otvoren za medije i javnost.